Put spremna naša Anđela, ona je u posjeti 8. martovskom bazaru koji se održava na Zelenoj pijaci, na Pobrežju, čini mi se. Anđela, da li su izlagači već pripremili svoje štandove i šta se sve nalazi na njima? Pa, izlagači pristižu, u toku je priprema za još jedan dan 8. martovskog bazara koji je počeo 5. marta i trajaće sve do sutra. Naša sagovornica je PR gradskog preduzeća Tržnice i pijace Biljana Jovović. Dobro jutro, šta sve je u ponudi na ovom 8. martovskom bazaru? Dobro jutro i dobrodošli na pijacu. Tako, izlagači pristižu malo kasnije. Jeste pijaca simbol rane trgovine, ali naše navike su i to malo promijenile, a posebno kada su u pitanju ovako tematski bazari. Bogata je ponuda. Mi smo imali ovih dana od subotu i nedjelju bogatu ponudu, kako rukotvorina, dekupažna, kit, kozmetika, ručni sapuni, ručna kozmetika pravljena, tako da je zaista bila bogata ponuda. Ikebane i tako brojne druge mogućnosti da se kupe pokloni za drage osobe. Šta ste primijetili? Šta je najviše prolazilo? Pa mogu reći da je zaista raznovrsno ono što žele naši građani i sugrađani da kupe. Ono što smo komentarisali jeste da zaista nema pravila i da očigledno različite želje i zahtijevaju ovako bogatu ponudu kakvu inače imamo na pijaci. Pored cvijeća, ukrasa, kažem, sve je prolazilo, jer prosto svako od nas ima različite afinitete, ali eto, ti ukrasi koji su baš onako vezani za 8. mart i za poklone lipe su svakako prolazili. Subota je naravno onako najposjećenije na pijaci, ali i vikend kompletan. A naravno očekujemo to i ova dva dana. Ovo nije prva godina da se organizuje bazar, pa da li ove godine se nešto novo uvelo, da li se razlikuje po nečemu? Pa u principu 8. martovski bazar je standardno jedna organizacija gdje mi nastojimo da sve one drage dame, prije svega koje se bave rukotvorinama i koje stvaraju, omogućimo im da nas u jednom mjestu mogu da prezentuju svoje proizvode, prodaju ih i da imaju direktnu interakciju sa kupcima, što i jeste osnov pijace. Mi smo to zaista davno počeli i nastavljamo svake godine. Važno je reći da nam se izlagači vraćaju, da nam dolaze i pored toga što na brojnim mjestima se organizuje prodaja za 8. mart, mi smo nekako standardno, naši izlagači su uvijek tu jer pijaca jeste mjesto dobre interakcije sa kupcima, dobre trgovine, tako da pored cvijeća koje je pijaca vrlo bogata, jeli, imamo i ovu dodatnu ponudu. Sutra je 8. mart, pa šta nas to sve očekuje konkretno kada je taj dan u pitanju? Znamo da je nekako karakteristično upravo cvijeće za taj dan. Kakva će biti ponuda i kakve će biti cijene, da li znate? Pa jeste, ipak je simbol 8. marta cvijeće. Čini mi se da svaka od nas očekuje da pored nekog poklona dobije i neki buketić cvijeća. Naravno, standardno je da je 8. marta najveća gužva na pijaci, da tada najveći broj nas ostavi to za posljednji trenutak da kupimo poklone, tako da se jutro očekujemo najveću gužvu na bazaru i ono što naravno je karakteristika svake od naših pijaca i ove gdje se danas nalazimo i pijaca u tržnom centru bazar, jeste da imamo bogatu ponudu cvijeća. Ono što je važno reći jeste da su cijene povoljne. To je karakteristika za pijace u odnosu na neke druge, neka druga prodajna mjesta kada je cvijeće u pitanju. Bogata ponuda i sami ste se mogli uvjeriti. Uz to, kažem, ovdje su i ovi izlagači na bazaru, pa se može kombinovati pravi poklon za svakog. Kada smo kod izlagača, koliko ih ima i ko su? Izlagača je od 15 do 20 ovih dana, znači neki su se odlučili da budu tu za vikend jer im prosto obaveze nisu dozvolile drugačije, neki su danas i sjutra. Ono što je važno reći jeste da smo tokom vikenda imali izlagače koji se nisu ranije prijavili pa su tražili da ako možemo da im obezbijedimo 100, što nas raduje i uvijek se dešava da imamo nove izlagače, veći broj izlagača, da se traži mjesto više. I to nas naravno raduje. I danas će oni biti tu, opet kažem, tu su drage dame koje su pletu, znači proizvode za djecu i za žene, zatim imamo dekupaž, imamo prirodnu kozmetiku, domaće proizvode naravno u jednom dijelu,
Tako da je zaista bogata ponuda, ukrasi razni, ono što je simbolično za 8. mart, nakit. Ima puno toga, pa nek naši sugrađani dođu i pronaći će sigurno dobar poklon za svoje drage osobe. U suštini ponuda je raznovrsna, ima za svakoga po nešto i sada sve zavisi od toga šta ko želi. Vi ste zadovoljni interesovanjem. Pa tako je, pijaca jeste simbol bogate i raznovrsne ponude. Znači, kad govorimo od voća i povrća pa do robe široke potrošnje, zaista je pijaca simbol onoga da možete odabrati ono što želite za sebe i svoju porodicu. Tako će biti naravno i na ovom bazaru. Mi jesmo zadovoljni, konkurencija je ove godine velika, ali mi smo uspjeli da održimo ono što je interesovanje, dobro interesovanje izlagača, veoma dobro interesovanje naših sugrađana, tako da se nadam da će tako biti i danas i sutra i da će izlagači biti također zadovoljni onim što su postigli kod nas. Hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme da govorite za našu televiziju. Hvala vam što ste došli. Ana, toliko sa terena. Studio.